Čovječe, danas je upriličena posjeta Ursule von der Leyen, predsjednice Evropske komisije. Možete li vam reći šta to znači općini Jablanica i da li su eventualno obećali neku pomoć? Prije svega, zahvalnost ljudima iz Evropske unije, predstavnicima u Bosni i Hercegovini, ambasadoru Luigi Sorreki, koji je rekao prilikom posjete Jablanice da će uraditi sve da se pomogne Jablanici i Bosni i Hercegovini, tj. Područjima koja su stradala u ovim poplavama. Vidimo da je predsjednica Evropske komisije došla. Nažalost, razlog te posjete su ova tragična dešavanja na području 5 općina. Ono što su rekli, definisat će sutra šta će tačno biti iz Fonda solidarnosti Evropske unije i konkretno kakva će pomoć biti za Jablanicu i za druga pogođena područja. Podrška Evropske komisije kao jedne snažne institucije i onoga što je cilj Bosne i Hercegovine da budemo dio te porodice je neprocjenjiv. Ljudi su se stavili na raspolaganje, tako da što lakše i što brže uradimo obnovu svega onoga što je uništeno i da život vraćamo u normalnu.